Rodna ravnopravnost jedna je od osnovnih vrijednosti Evropske unije. Bosna i Hercegovina kao država potencijalni kandidat mora u potpunosti da prihvati taj princip. Pravni okvir je zadovoljavajući, ali i dalje prioritet treba da bude usklađivanje sa evropskim standardima. Iako balkanskom političkom scenom dominiraju muškarci, stvari se mijenjaju. Učešće žena u politici i ekonomiji sve je značajnije. Ja lično nisam u tom smislu imala nekakva, da kažem, ni ograničenja zato što sam žena, ali ne vidim ni nekakve posebne, naravno, prednosti. Jednostavno, vi posao morate uraditi krajnje odgovorno i osnositi, da kažem, sve posljedice za sve odluke koje u poslu preduzmete. Na institucionalnom nivou djeluje određen broj organa za promociju i zaštitu ravnopravnosti. Fragmentacija nadležnosti i ograničena sredstva veliki su izazov za primjenu rodnih politika. Mi se sve više i više približavamo tih nekih 40% koji je nekakav međunarodni i domaći pravni standard, da se zahtjeva minimum 40% žena u svim strukturama odlučivanja i upravljanja. Republika Srpska je konačno pokazuje da je otvorenije društvo za rodnu ravnopravnost i demokratiju uopšte. Tradicija je jaka, neke navike se sporo mijenjaju. Ipak, žene su sve aktivnije u politici. A svega 15,6% žena je uspjelo da uđe u skupštine opština, odnosno opštinska vijeća, znači da postanu odbornice, odnosno vijećnice. Svega 3,5% žena su načelnice opština. Misija OEBS u Bosni i Hercegovini ove godine intenzivno u određenom broju opština raditi, recimo na povećanju broja žena u, recimo, savjetima mjesnih zajednice. Generalno možemo reći da je to zadovoljavajuće, ali nedovoljno. U Vijeću ministara imam 6 zamjenica, u Vladi Federacije 1 ministricu, 1 zamjenicu i evo ja mogu čestitati gospođu Željko, ona je nova mandatarka Vlade Republike Srpske, što je dobra vijest i pokazatelj da situacija kad je u pitanju ravnopravnost spolova i jednakost žena i muškaraca konkretnim primjerom se potvrđuje. Uz učešće u javnom životu važno je obezbijediti jednake uslove rada i zapošljavanja, obrazovanja te poboljšati status ratnih žrtava silovanja i seksualnog nasilja. Primjena propisa u vezi sa nasiljem u porodici i trgovinom ljudima izazov je za Bosnu i Hercegovinu na daljem putu pridruženja Evropskoj uniji.